Rukometašice Srem Sante su u meč treće kola Super B ligi ušle bar kao papirnati favorit protiv povratnica na ovu scenu, mladog radnika iz Radinaca. Srem je iza sebe imao jednu ostvarenu pobedu, dok su gošće bile bez osvojenog boda. Prvi deo duela Srem bolje otvara, iako ta igra nije bila posebno efikasna. U 25. minutu su imale i tri gola prednosti, 9-6, da bi se na odmor otišlo sa rezultatom 11-10. U drugom delu meča potpuno nova igra na terenu. Kapitenka i golmanka gošći Slađana Mitrović brani nekoliko teških udaraca ka svom golu i to daje krila devojkama u zelenoj opremi. U 53. minutu je na semaforu bilo 14-18, to je i naslućivalo da će bodovi najverovatnije otići iz grada na reci Sava. Nešto kasnije bilo je plus 6 golova prednosti za uporne gošće, da bi na kraju rezultat meča bio 17-21. Kvalitetna utakmica, mislim možda rezultat ne govori s obzirom da je 21-17 mali broj golova, ali su se odbrane igrale na mnogo višem nivou i mislim da je to i presudilo da smo za nijansu bolji bili odbrani i imali možda raspoloženije golmana u ovom trenutku u nekim situacijama koje su bile nama značajne za rezultat. Posle dva poraza svakako prija ova pobeda. U domaćem sastavu je samo Nataša Radulović bila golgeterski raspoložena sa 8 postignutih golova. Kod gošći gotovo potpuna ujednačenost, ali je ipak najbolje bila Anđelka Milanović sa 5 golova. Neočekivan poraz na našem terenu, spremali smo se naravno i računali smo na ova dva boda kod kuće, ali eto, ekipa nije ispoštovala onaj dogovor u slačionici i ne, čestitam mladom radniku da na zaslužena dva boda i na pobedi, a mi ostaje, ajde, početak sezone, ostaje nam dosta kola da ispravimo neke greške i da nadamo se već u sljedećem kolu pobedimo kod kuće to pričane. Najbolji igračica na terenu je bila već spomenuta golmanka i kapitenka gošći Slađana Mitrović.